Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz trigonometrije. Potrebno je da odredimo kolika je vrednost kosinus alfa. Ako znamo da je vrednost od sinus alfa jednako 0,8 i ako znamo da taj ugao alfa koji je dat se nalazi između pi polovina i pi. Za početak, kada nam je u zadatku dat sinus, a tražimo kosinus ili oprnuto, mi takve zadatke najčešće rješavamo tako što koristimo osnovni trigonometrijski identitet, odnosno osnovnu formulu, a to je da je sinus na kvadrat tog ugla, recimo ugla alfa, plus kosinus na kvadrat tog istog ugla jednak jedinici. I sada možemo direktno da zamenjujemo umjesto ovog sinus alfa da pišemo 0.8, znači sinus na kvadrat alfa će biti umjesto sinus alfa pišemo 0,8, znači bit će 0,8 na kvadrat plus kosinus na kvadrat alfa da je jednako 1. Odnosno kosinus na kvadrat alfa će biti jednak 1 minus 0,8 pa na kvadrat kosinus na kvadrat alfa će biti jednak 1 minus 0,8, kada kvadriramo to isto kao da smo pomnožili 0,8 puta 0,8, dobit će se da je to jednako 0,64 osobama kojima je teško ovo da iznožu i da rade sa decimalnim pravima, mogu da predstave u obliku razlomka kao 80 puta 80 i dobit će 64 kroz stop, mogu dan dalje nastave da rade sa razlomkom. Znači možete da pišete ili ovako 1 minus 0,64 ili 1 minus 64 kroz stop, šta vam više odgovara. Znači u prvom slučaju ćemo dobiti da je kosinus na kvadrat alfa, mislim dobija se isto, samo u drugčijem zapisu 1 minus 0,64, To je kao da oduzmete 1.00 minus 0.64, dobit će se 0.36, dakle, kosinus na će biti 0.36, ili ako radimo u obliku razlomka, dobit će se da je kosinus alfa jednako 36 kroz 100. I sad, kako god, ako radite na ovaj način, imat ćemo da je kosinus alfa jednako plus minus koren iz 0.36. Ili na ove ovaj drugi, ako radimo, dobit ćemo da je kosinus alfa jednako plus minus koren iz 36 kroz 100 odnosno kosinus alfa će biti jednako plus minus koren iz 0,36 je 0,6 ili ovde ako radimo kao razlomak imat ćemo da je to plus minus koren iz 36 je 6, 6 koren iz 100 je 10. Dakle dobit ćete da je kosinus alfa plus minus 0,6 ili plus minus 6 desetine. To je jedno isto, samo je zapis drugčiji. Mi smo ovde dobili dva rešenja, a treba da se dobije jedno rešenje to koje rešenje ćemo da prihvatimo, a koje odbacujemo, zavisi od ovog našeg početnog uslova. Kaže, ugao alfa je takav da se nalazi između pi pola i pi. Šta je pi? Pi zapravo nam označava ugao od 180 stepeni. Drugim rečima, pi pola će označavati duplo manje ugao, odnosno ugao od 90 stepeni. E sad kad nacitamo trigonometrijski krug, gde imamo te uglove? ovdje ova tačka nam označava ugao od 0 stepeni, ova ovde označava ugao od 90, odnosno pi pola, i ova označava ugao od 180 stepeni. Znači ako imamo mi nešto da se nalazi neki ugao između pi pola i pi, to znači da se nalazi odavde do ovde. Dakle, nalaziće će se u ovom drugom kvadrantu. E šta sad mi imamo tu zanimljivo? Tu imamo mi zanimljivo da ovo je recimo y osa, ovde x osa. Mi na x osi čitamo vrednost za kosinus, a na y osi čitamo vrednost za sinus. Dakle, sinus se projektuje, odnosno njegova vrednost se čita na y osi. E sad, kad pogledamo mi ovaj trigonometrijski jedinični krug, Ovde je vrednost 1, ovde je vrednost 1, ovde je vrednost minus 1 i ovde je minus 1. Mi sve one vrednosti ugla alfa koje se nalazi između 90 i 180 stepeni, ako želimo da dobijemo kosinus, morat ćemo da projektujemo i ta projekcija i ta projekcija će biti ovde na ovom delu. Drugim rečima, svaki ugao koji projektujemo tako da se alfa nalazi između 90 i 180 stepeni, takav ugao će biti negativan, pardon, kosinus takvog ugla će biti negativan, jer će se nalaziti između nule i minus jedinice. Drugim rečima, mi ako tražimo kosinus alfa od tog ugla, prihvatat ćemo ovaj negativni deo. Drugim rečima, ovaj pozitivni odbacujemo, dakle dobijemo da je kosinus alfa jednako plus uh, minus jedinice, 0,6 ili ako hoćete da napišete u obliku razlomka minus 6 desetine, dakle prihvatamo negativno rešenje jer je kosinus bilo kog ugla između 90 i 180 stepeni negativan, jer kosinus i takvog ugla se projektuju na o, ovaj deo x ose koji je u negativnosti jer ide od minus jedinice do nule. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.